Poštovani gledalci, dobroveče. Na programu Radio Televizije Novi Pazar gledate Presek. Ja sam Biljana Veljović. Ministar turizma i omladine Husein Memić sa delegacijama grada Novog Pazara i Sandžačke demokratske partije prisustvovao je komemoraciji klanjanju dženaze u ukopu žrtava genocida u Srebrenici. Tradicionalno i ove, kao i godinama unazad, predstavnici delegacija iz Novog Pazara na ovaj datum fizičkom prisutnošću izražavaju solidarnost i saosećajnost prema porodicama žrtava, dajući doprinos negovanju sećanja na zločin nad Bošnjacima, koji se nikada i nikome ne sme ponoviti. Među brojnim svetskim zvaničnicima, predstavnicima međunarodne zajednice, vlada različitih zemalja sveta i regiona, komemoraciji ukopu još 30 žrtava genocida na 28. godišnicu prisustvovali su i zvaničnici iz Sandžaka, ministar turizma i omladine Husein Memić. U delegaciji grada Novog Pazara, koju je predvodio gradonačelnik Nihat Biševac, bili su i njegov pomoćnik Ensar Škrijelj i šef kabineta Samir Lekić. Delegaciju Sandžačke demokratske partije u Potočarima predstavljali su predsednik gradskog odbora SDP-a za Novi Pazar Vahidin Melajac, te članovi predsedništva stranke Fahrudin Đekić i Mirsad Jusufović. Prisustvovao je i predsednik stranke Pravde i pomirenja Usame Zukorlić, narodni poslanici SDA Sandžaka Enis Imamović i Selma Kučević, predsednica Bošnjačkog nacionalnog vijeća Misala Premenković te ministar bez portfelja Edin Đerlak. Polaganjem cveća i učenjem fatihe prisutni su odali počast stradalim žrtvama u genocidu predsednik gradskog odbora Sandžačke demokratske partije Vahidin Melajac istakao je značaj kulture sećanja koju trebamo negovati kako bismo jačali istinu i pravdu. Mi se uvek zaista sa posebnom emocijom odnosimo prema ovom danu i zaista jeste ključna ta kultura sećanja da se ne bi ponovilo ono što se desilo na pragu 21. veka u srcu Evrope, gde je neko stradao samo što je drugačijeg imena i pre svega što je druge vere. Neki svoj doprinos Sandžačka demokratska partija i grad Novi Pazar daju toj kulturi sećanja time što svake godine tradicionalno organizujemo dolazak naših sugrađana na ovaj događaj i takođe što najviše delegacije i stranke i opštine grada u kojima participiramo u vlasti takođe ovde prisustvuju. Nama nije cilj da samo tokom ovog dana setimo ovog genocida, ovog zločina, dakle mi tokom cijele godine se trudimo da pomažemo pre svega finansijski grad Novi Pazar, u stalnom smo kontaktu sa brojnim organizacijama, pre svega sa majkama Srebrenice, jer neka naša ključna želja jeste da ti ljudi, te porodice preživeli tih stradalih porodica, znaju da u svemu ovome nisu sami. Danas je stiglo obaveštenje od udruženja ugostitelja Sandžaka da su oni doneli jednoglasnu odluku i da pozivaju sve svoje kolege na teritoriji Sandžaka da danas ugase muziku u čast srebreničkih žrtava. Dakle, mene stvarno ne čudi ta solidarnost Pazaraca nadaleko poznata, dakle, to je najmanje što smo mogli da odradimo. U suštini, smatram da se to poistovećuje sa našom politikom, dakle, mi nismo za populizam, mi smo za dela, mi našim delima pokazujemo koliko nam je stalo, posebno za ovakve događaje, dakle, zaista uvijek smatramo da napravimo ispravne korake i poteze i da to sigurno svi prepoznaju, a naravno, naš nijet najbolje zna uzvišeni Allah dželešanu. Za još više od 1000 žrtava se i dalje traga. 542 majke Srebrenice su preselile, a da nisu dočekale da bude pronađena niti jedna kost njihovih najmilijih. Zeleni tabuti i beli nišani su večiti simbol vriska tišine koji ne može utihnuti, a borba za istinu i pravdu ostaće trajna obaveza preživelih Srebreničana, ali i svih građana sveta, kojima je takva borba bliska. Za Dnevnik Radio Televizije Novi Pazar iz Srebrenice, Selma Ljajić. Kolektivnoj dženazi u Srebrenici prisustvovao je i veliki broj građana Novog Pazara koji su put Srebrenice krenuli u organizaciji Sandžačke demokratske partije. Više od 100 građana Novog Pazara uputilo se ka Srebrenici gde su prisustvovali kolektivnoj dženazi. Puni emocija, krenuli su na putovanje za koje su se, kako mnogi kažu, dugo spremali. To je to što vas vuče da svake godine ponovo i ponovo budete gosti Srebrenice i odate počast i proučite dovu dušama šehida. Pa to je srce Bosne i Sandžaka što nas spaja. Volim naš narod, volim da idem tamo i to je to. Je li bolno?
kako nije, bolno i stres veliki, ali džaba više volim da idem. Nije sve jedno, ali dobro. Emocija je mnogo velika, već idem, ovo je sad na zdravlje, dva puta sam bio, već sad treći put i želimo da izučimo dženaze, pospimo tacima, još ovim koje su našli. Nervatan je osjećaj jer prvi put putujem, tako da ovaj... Bilo teško odlučiti, ipak veliki broj šehida. Da, teško je da se odluči, ali drago mi je da odem da vidim to sve, znači ovaj... Teško je ova, gledajući snimke. Videli smo da ima 30, našli su 30 žrtava, tako da nije baš sve jedno. Srebrenica je velika pouka, još veća poruka, jer se svako 50 godina dešava nad Bošnjacima genocid. Idemo na dženazu šehidima, inšallahu tela, da im Allah dželešanu podari dženet, a nama nagradu, eto, od gospodara, da nam u Kabuli primi iskreni nijet. Teško, baš teško. Ste li bili ranije? Nisam, prvi put je bilo ove godine. Što očekujete? Ne znam. Predstavnici Sandžačke demokratske partije istakli su veliko interesovanje ove godine za odlazak u Srebrenicu u njihovoj organizaciji, posebno ističući da mnogi putnici nisu članovi SDP, ali da su želeli da u njihovoj organizaciji prisustvuju kolektivnoj dženazi u Srebrenici. Kao što smo i navikli do sada, svake godine SDP uredno organizuje taj odlazak. Ono što je posebno nam drago i bitno jeste da je veliki broj omladine u pitanju se prijavio, što govori o njihovoj svesti, jer samo omladina koja ima svest o prošlosti, bilo čijoj, a posebno svojoj, može imati uspešnu budućnost, zrelu, sretnu i zdravu budućnost. Također, ono što nam je posebno bitno jeste da je prijavio se ogroman broj građana koji nisu članovi SDP-a, ali žele da prisustvuju i žele da budu tog dana u Srebrenici, što također govori o bitnoj svesti i onome što smo mi govorili svo vreme tokom našeg pozivanja da se gore prisustvuje. A Bošnjačko nacionalno vijeće na zasedanju jednoglasno je usvojilo niz zaključaka vezano za institucionalno priznavanje genocida u Srebrenici od strane državnih organa Republike Srbije. Sećanje na žrtve genocida u Srebrenici bila je jedina tačka dnevnog reda sednice na kojoj je zaključeno da je važno da narodi na Balkanu zajedničku budućnost grade na temeljima pravde, a sve u cilju mira i stabilnosti. Na sednici posvećenoj sećanju na žrtve genocida većnici su postigli konsenzus po pitanju zahteva da Narodna skupština Republike Srbije usvoji rezoluciju o genocidu u Srebrenici, da vlada Srbije pokrene proceduru o usvajanju zakona kojim se zabranjuje i sankcioniše negiranje genocida nad Bošnjacima i veličanje pravosnažno osuđenih ratnih zločinaca, te da se 11. jul proglasi danom sećanja u Republici Srbiji i da se na adekvatan način obeležava. Sednica je počela učenjem Fatihe u čast žrtvama genocida. Uvaženi vijećnici, poštovani prisutni, konstatujem da je Bošnjačko nacionalno vijeće jednoglasno usvojilo zaključke po prvoj tački dnevnog reda sjećanje žrtve genocida u Srebrenici. Usvajanju zaključaka prethodilo je predstavljanje činjenica iz sudske presude i međunarodnih dokumenata vezano za genocid u Srebrenici, kao i diskusija većnika koju je predsjednica Bošnjačkog nacionalnog vijeća Misala Pramenković ocenila konstruktivnom, što je bio i opšti utisak svih učesnika. Slušamo prethodnih dana o genocidu nad Bošnjacima u Srebrenici. Konstatujemo dokazano da su ga počinile srpske oružane snage početkom jula 1995. godine i da se smatra jednim od najvećih zločina protiv civilnog stanovništva u Evropi nakon Drugog svjetskog rata. Govorimo o jednoj teškoj temi za Bošnjake, ali i za sve dobre ljude. Ova tema, odnosno genocid koji se desio u julu, 11. jula 1995. godine u Srebrenici, predstavlja živu ranu za Bošnjake.
živa rana iz koje još uvijek teče krv zato što još uvijek nismo pokopali sve žrtve genocida u Srebrenici. Sandžačka demokratska partija i konkretnim potezima i prisustvom delegacije najviših predstavnika Sandžačke demokratske partije svake godine i 19 godina organizacijom odlaska građana Sandžaka u memorijalni centar, i to će u budućnosti nastaviti dok god bude zainteresirani ljudi da posjećuju, a bit će uvijek i takvo raspoloženje među Bošnjacima, hvala Bogu, i dalje učestvovanjem grada i gradonačelnika u finansiranju kuća za majke Srebrenice i davanjem naziva plato izgradnjom česme u centru grada posvećenim majkama Srebrenice. Dakle, konkretnim potezima čini na tome da se sjećanje u Srebrenici svakodnevno oživljava. Zahvaljujem se Sandžačkoj demokratskoj partiji na tome. Zahvaljujem se i svim drugim sandžačkim, bošnjačkim strankama, jer na isti način, kako rekao, po ovom pitanju djelujemo. Naša želja i naš cilj jeste da još po mnogim drugim pitanjima budemo ovako jedinstveni. Osim većnika, sednici Bošnjačkog nacionalnog vijeća prisustvovali su i predstavnici lokalne vlasti, grada Novog Pazara i sandžačkih opština. Zaključeno je da je važno da narodi na Balkanu zajedničku budućnost grade na temeljima pravde, a sve u cilju mira i stabilnosti. U Ministarstvu privrede je potpisan ugovor o rekonstrukciji drugog dela ulice generala Živkovića. Uskoro će započeti poslovi na izgradnji celokupne infrastrukture u drugoj fazi rekonstrukcije ove veoma važne ulice. Projekat je vredan nešto više od 48 miliona dinara. Uredbom i javnim pozivom od strane Ministarstva i privrede početkom ove godine grad Novi Pazar se javio sa urednom projektno-tehničkom dokumentacijom i aplicirao za rekonstrukciju pristupne saobraćajnice poslovnoj zoni Mur, odnosno ulice generala Živkovića, druga faza, i ministarstvo je odlukom ministra i nama je raspodelilo sredstva, a izvođačom radova gdje je nosioc poslova AD Ukras iz Novog Pazara, vrednost ugovora je 48 miliona 30 hiljada dinara za, kažem, predmet ugovora je rekonstrukcija pristupne saobraćajnice generala Živkovića do poslovne zone Mur, druga faza, u dužini od 660 metara, znači ulica će se kompletno rekonstruisati onako kako je rađena i prva faza od kružnog toka bolnice gore do Iske, tako ćemo nastaviti u ovoj godini. Ono što nam predstoji je da u narednim danima, kako je ponedeljka, mi odradimo na osnovu ovog ugovora koji smo danas potpisali plan preventivnih mera, da izvršimo prijavu gradilišta i prijavu radova preko CEOP-a, imenujemo stručni nadzorni organ i da izvođač imenuje odgovornog izvođača, i nakon 15 dana od zakonski, kako je to regulisano, naručio s poslovom, pitanje je ministarstvo privrede će uvesti izvođača u radove. Njihov rok za izvođenje je 60 dana. Počeli smo i sa realizacijom ovog novog ugovora o 41. uređenju ulice u Novom Pazaru. Juče su mašine ušle u nove četiri ulice. Vidjeli ste, pre dva dana smo završili ulicu, kompletno uređenje ulice Česa 25, tako da, kažem, iskoristit ćemo i ovo lijepo vrijeme i da i ova građevinska sezona bude uspješna kao i zadnjih 10 godina. Trotoari, to smo spisali javnu nabuku, uređenje trotoara u Selakovcu, Muru, ulazak u grad od Banjske petlje do Zelene pijace, a samosvalidacija, to ide preko ministarstva za saobraćaja i puteva Srbije, za pogotovo Teferić, tamo je odlučeno da jedini način da se izvrši bolja bezbjednost saobraćaja je samofarizacija. Imamo zone zaštite škole
škola gdje je ministar Vesić obećao da ćemo do 1. septembra to odraditi na svim školama koje se nalaze na državnim putevima, da li oni bili regionalni ili lokalni tip. Ambasador Italije u Srbiji Luka Gori i ekonomski ataše Fabrizio Cosimi posjetili su Novi Pazar. Sa njima je razgovarao gradonačelnik Novog Pazara Nihad Biševac sa saradnicima. S obzirom da je ambasador Italije prvi put posjetio Novi Pazar, na sastanku je bilo reči o budućim oblicima saradnje između Italije i Novog Pazara. A radovi na izgradnji kliničko-bolničkog centra u Novom Pazaru teku planiranom dinamikom i odvijaju se bez ikakvih zastoja. Veći deo odeljenja je upravo zbog radova izmešten u pojedinim zgradama opšte bolnice, tako da pacijenti nesmetano obavljaju preglede i dobijaju zdravstvene usluge kao i pre. Direktor opšte bolnice Novi Pazar, dr. Meho Mahmutović, kaže da bi, kako je i najavljeno, kliničko-bolnički centar trebalo da bude izgrađen u najavljenom roku za najdalje do 2,5 godine. Direktor opšte bolnice Novi Pazar, dr. Meho Mahmutović, kaže da je zadovoljan dinamikom izvođenja radova na izgradnji kliničko-bolničkog centra, kao i organizacijom rada u bolnici u ovim uslovima. Kako bi pacijenti mogli da dobiju sve zdravstvene usluge nesmetano, organizovan je premeštaj odeljenja u zgrade u kojima se trenutno ne izvode radovi. Mi smo kompletno interno odeljenje premestili u staru zgradu internog odeljenja i gore sad obavljaju svi internistički pregledi, gore su i neurologija i interno odeljenje. Onkologija je smeštena u Novopazarskoj banji, dole smo renovirali i adaptirali jedan prostor gdje će oni moći da hemoterapiju sprovode bez problema i da budu uslovi kako treba za te pacijente dok se zgrade ne urade. Fizijatrija je izmeštena je i psihijatrija. Psihijatrija je trenutno na medicini rada. Pulmologija je, da ne bi zbunjivali ljude, premeštena u staru zgradu infektivnog odjeljenja, a infektivno na mesto transfuzije nekadašnje, tako da su sad to kompletno sa tim premještanjima obezbeđeni uslovi da nesmetano oni izvode radove, a da naši pacijenti i naše medicinsko osoblje mogu s druge strane također nesmetano da rade. S obzirom na intenzitet radova, obim radova, broj radnika koji su prisutni, mašine, prilično je usklađen ovaj rad građevinsko-medicinski jer smo obezbedili da je ulaz za medicinsko osoblje sa jedne strane, ulaz za građevinsko sa druge strane, obezbeđeno je kao što vidite i zaštićeno gradilište da bi i ljudi mogli bezbedno da dolaze u ovaj krug. Jer ovdje zaista dnevno prođe ogroman broj ljudi, po nekoliko hiljada ljudi je dnevno prisutno u medicinskom, odnosno u našem zdravstvenom centru. Pored ovih radova izvode se i radovi na izgradnji zgrade psihijatrije. Ovo je zgrada buduće psihijatrije. Paralelno se dakle radi i hirurgija i psihijatrija. Što se tiče starog internog, tu kao što sam rekao ovdje trenutno sad kompletno odjeljenje, internističko odjeljenje, neurologija, a na mestu gdje je nekad bila palijativa, tu je sad proširen prostor i izmestit će se ovih dana kompletna dijaliza, tako da će naši pacijenti ovdje radi dijalizu dok se nova zgrada ne sredi. Mi smo naravno morali da taj prostor također adaptiramo, renoviramo, jer će to ipak trebati najmanje 2 godine da ljudi imaju dobre uslove, barem za te 2 godine. Izgradnjom kliničko-bolničkog centra čitav ovaj region dobija. Za sve preglede, intervencije koje su jedino mogle da se obave u drugim većim zdravstvenim ustanovama, za najdalje 2,5 godine pacijenti će moći da odrade u našem kliničko-bolničkom centru. U Kulturnom centru Novi Pazar održana je prva info sesija u okviru programa Veliki mali, namenjena malim proizvođačima kojima se pruža prilika da prošire tržište za svoje proizvode. Kompanija Volt je u okviru Volt Marketa pokrenula ovaj program kojom mali proizvođači iz Srbije mogu besplatno da ulistaju svoje proizvode i tako ih plasiraju na tržišta Beograda i Novog Sada putem online kanala prodaje. Program Veliki mali se sprovodi uz podršku projekta Velika mala privreda koji finansira USAID-a, realizuje Agdi Voka.
Cilj događaja je bio da se zainteresovanim proizvođačima svežih i prerađenih prehrambenih proizvoda, ali i kozmetike, tekstila i drugih neprehrambenih proizvoda iz Novog Pazara, Sjenice, Tutina, Raške i drugih susednih opština jugozapadne Srbije približe detalji potencijalne saradnje sa Volt Marketom. Svi prisutni imali su priliku i da predstave svoje proizvode na individualnim sastancima. Drago mi je što vas vidim u ovom broju, koliki god je broj, i ono što ću vam reći jeste da ovo je sami početak. Znači, tu smo da stvari razvijamo dugoročno, tu smo da produžimo ovu komunikaciju nadalje. Ovo je naš prvi korak i hvala vam na zainteresovanosti. Družimo se i u nastavku. Značaj aktivnosti za proizvođače je prepoznata i od grada Novog Pazara, koji aktivno pomaže organizovanje događaja kako bi se što više proizvođača priključilo. Ovo je prilika za sve naše proizvođače, ne samo u Novom Pazaru, nego i u okruženju, da preko svetskog lanca Volt Marketa proširuje svoje kapacitete time da plasiraju mogućnost koju im daju i kojim se pružila da plasiraju svoje proizvode na tržištu Novog Sada i Beograda preko Volt Marketa, koja sigurno će značiti za proširenje kapaciteta, to je proširenje tim novim zapošljavanjem, što je i cilj svake lokalne samouprave, i mi smo tu da te firme sigurno koje se nađu u ovom lancu i prošire svoje kapacitete, da ćemo im pružiti mi financijsku podršku, a i druge organizacije. Vidimo tu jedan motor razvoja naše privrede, naše grada i mogućnost novog zapošljavanja. Ja još jednom samo da iskoristim priliku da se svima ovim organizatorima zahvalim, da se zahvalim što ste odabrali Novi Pazar da krene upravo prva da bude u Novom Pazaru. Još jednom veliko hvala i da poželim uspeha svima vama i nama u razvoju ovog projekta i dalje zapošljavanju i razvoju kapaciteta naših privrednika. Još jednom hvala i puno uspeha. Program Veliki mali sprovodi se uz podršku projekta Velika mala privreda koji finansira USAID, a realizuje Agdivoka. Zapravo reč je o nečemu što smo u prethodnim mjesecima dobro promišljali i radili sa našim partnerima iz Volt Marketa u želji da pomaknemo lokalnim proizvođačima i ponuđačima svojih proizvoda, kako bi pokušali da prevaziđu neke barijere koje smo prepoznali u prethodnom periodu. Te barijere bi mogli da u najkraćem da sagledamo u dva pravca. Jedno je kako te kompanije da urade digitalizaciju svog poslovanja, a tu pre svega mislimo na e-commerce, odnosno kako da izađu na online tržište. I druga tema koja se tu postavlja, pored te digitalizacije, jeste taj klasičan trgovinski lanac, odnosno pristup tržištu. Tokom naredna dva meseca slični događaj biće organizovani u Leskovcu, Boru i Kruševcu kako bi se što više proizvođača uključilo u program. Na rekreacionom centru je zvanično otvoren drugi internacionalni izviđački kamp Novi Pazar 2023. Okupio je više od 100 izviđača iz gotovo svih republika bivše Jugoslavije. Oni će naredna 4 dana odmeravati izviđačke veštine uz nezaboravno druženje i obilazak kulturno-istorijskih znamenitosti Novog Pazara i okoline. Izviđači, mirno! Postrojavanjem internacionalne ekipe izviđača zvaničan je početak ovogodišnjeg drugog internacionalnog izviđačkog kampa Novi Pazar 2023. Otvorio ga je pomoćnik gradonačelnika Novog Pazara Tari Krupić. On je istakao da je kamp na rekreacionom centru izuzetan prizor u gradu mladih, te naglasio da će grad uvek podržavati ovakve i slične aktivnosti. Sinoć sam prolazio ovuda i video sam zaista jednu jako lepu sliku koja je retkost u ovim vremenima, to je da su mladi iz svih krajeva svijeta, odnosno bivše države ovde, i druže se i stvaraju neka prijateljstva koja će ostati za ceo život. To je ono što zaista vredi podržati, što grad Novi Pazar želi da podrži. Mi smo grad mladih, ne samo za mlade koji su u Novom Pazaru, već sve mlade, i želimo da nas tako prepoznaju ljudi širom svijeta. A ovakve organizacije i sloboda ljudi da dođu u Novi Pazar, da pošalju svoju decu ovde, i su zaista i primjer da smo na dobrom putu, prikaz da smo na dobrom putu u svemu tome, i nadam se da će ovi mladi ljudi imati izuzetnih 5 dana u Novom Pazaru, da će vidjeti neke lepe stvari ovde, će se družiti i da će sigurno i sljedeće i narednih godina dolaziti u bilo kakvoj organizaciji.
Uz odred izviđača Sandžak već drugu godinu zaredom turistička organizacija Novi Pazar partnerski učestvuje u organizaciji ovakve manifestacije. Ovo su izuzetne stvari koje promovišu naš grad na pravi način. Najbolja reklama sigurno su mladi koji dođu u naš grad, koji upoznaju ovaj naš grad, upoznaju se s njegovim lepotama, druže se sa vršnjacima iz našeg grada i to su stvarno, znači, sigurno nezaboravne uspomene za njih, a izuzetno lepa reklama za naš prelepi grad. A među mladim izviđačima bezmalo Jugoslavija u malom. Za njih je to prilika da se druže, upoznaju, posećuju i bolje razumeju, što i jeste cilj ovakvih internacionalnih okupljanja. Stigli su nam učesnici iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Srbije, Crne Gore i stvarno smo presrećni što u ovo vreme uspevamo da okupljamo i da napravimo kamp jednog takvog tipa, da okupimo izviđače iz regiona. Cilj ovog kampa je da se oni međusobno upoznaju, stvore prijateljstvo, neizbrisiva, da se upoznaju sa kulturno-istorijskim spomenicima Novog Pazara i prirodnim bogatstvima Pazara i okoline. Konkretno danas, aktivnosti? Danas je predviđena obilazak grada. Učesnici kampa će obići Staru tvrđavu, muzej Ras, Altunalim i Lejlik džamiju. Nakon toga, posle podne, obići će Petrovu crkvu, Đurđeve stupove i Sopoćani. Izviđači će sutra posetiti Sjenicu. Planirani su izleti na Pešterskoj visoravni, obilazak džamije Sultan Valide, te zaštićenih rezervata Uvac i Peštersko polje. Golija, Odvraćenica i Jankov kamen planirani su za subotu. Narodna biblioteka Dositej Obradović organizuje manifestaciju Zavičajne noći. Događaj će biti održan naredne nedelje na platou biblioteke u večernjim časovima. U okviru manifestacije Zavičajne noći biće predstavljeno književno stvaralaštvo 5 zavičajnih pisaca. Narodna biblioteka Dositej Obradović i Zavičajno odeljenje organizuju manifestaciju Zavičajne večeri, koja će se održati 5 dana uzastopno od 17. do 21. jula sa početkom u 20 časova na platou biblioteke. Projekat je zamišljen da se 5 dana zaredom predstavi po jedan zavičajni pisac gde će se prikazati i intervjui koji su rađeni pre određenog vremena. Cilj ovog projekta jeste afirmacija i promovisanje zavičajnih pisaca i njihovog stvaralaštva. Tokom ove manifestacije biće predstavljeno književno stvaralaštvo Šabana Šarenkapića, Zehnije Bulića, Mevlude Melajac, Suade Hođić i Marufa Fetahovića. Poštovani gledaoci, bio je ovo presek Radio Televizije Novi Pazar. Hvala za pažnju i želimo vam prijatno večer.